Pa evo, kada se za nešto manje od 2 godine ponovo budemo okupljali ovdje, vidjet ćemo objekat od 3000 i gotovo 3500 kvadratnih metara sa jednom višenamenskom salom sa 200 mesta koji će koristiti studentski kulturni centar. Naša ustanova, ustanova pokrajinskog značaja, univerzitetska ustanova koja nije imala svoj prostor i evo, po prvi put u istoriji univerziteta studentski kulturni centar će za 2 godine koristiti prostor sa novim sadržajima, sa novim programima. Biće tu prostora naravno i za akademsko kulturno-umjetničko društvo Sonja Marinković, za studentske organizacije, za druge sadržaje i evo, posle 6 godina zajedničkog rada sa vladom Srbije, sa gradom, posle završenog naučno-tehnološkog parka, posle veoma dobro napretka radova ovdje na izgradnji zgrade Biosensa. Ponovo smo na univerzitetu, radili smo naravno zajedno i na izgradnji jednog objekta medicinskog fakulteta i zadovoljstvo je vidjeti da naš univerzitet napreduje, a da će i studentski kulturni centar obogatiti sadržaje u onom delu koji su sada nedostajali. Vrednost radova je nešto preko 650 miliona dinara. Ja verujem da će izvođač koji se pokazao na drugim gradilištima kao veoma kvalitetan realizovati ovaj posao u planiranom roku. Inače, mi smo u saopštenju objavili, ovdje ćemo pored rekonstruisati u narednom periodu i ovu tartan stazu na đačkom igralištu i time ćemo također doprineti uređenju ovog dela grada.